Dolazak u centar Salakovac nije jednostavan, potvrdio nam je voditelj centra Edin Denjo. On pojašnjava da se prvo u Sarajevo do NHCR-a mora zatražiti zahtjev za azil, koji ide dalje na razmatranje Ministarstvu sigurnosti i Ministarstvu za ljudska prava, kako bi oni donijeli dalje odluku gdje se migranti trebaju smjestiti. Denjo nam je kazao da je Ministarstvo za ljudska prava izdalo odluku da se u Salakovac smjeste ranjive kategorije. Bosna i Hercegovina im je prolazna destinacija. Svi oni žele dalje, zato vjerovatno što imaju dosta porodica van. Žele spajanje porodica, jedini je sad problem što ide zima, kako će dalje to ne znam. Vjerovatno će možda i kapacitet malo više popuniti, ali uglavnom dobro im. Denjo kaže da im je Ministarstvo sigurnosti dodijelilo ukupno 6 baraka sa kapacitetom od otprilike 200 kreveta. Kaže da su im uslovi za život jako dobri, što podrazumijeva 3 obroka dnevno, a jednom mjesečno im se dostavljaju i higijenske potrepštine. Imamo stvarno dobru saradnju sa Crvenim krstom i zajedno se brinemo da imaju oni sve povoljnosti. Znači, osim te hrane što dobiju, bar jednom sedmično dobiju 2 puta. Jednom dobiju mlijeko, a jednom 2 puta uz obrok dobiju i voće. Prema njegovim riječima, migrantima trenutno ništa ne fali u centru Salakovac. Također je kazao da je situacija u centru mirna i da nema većih sukoba među migrantima. Dodaje da nema nasilja, droge, niti problema među porodicama.